ništa. Oh, what's up? Šta? A ne možemo ovoga, ne možemo vozač, da ga preteknemo nikako. Vozač, upravo nas je pukao Stojadin iz 61. table PGCT, jel li Cetinje ili iz Podgorice, ne zna se, nema veze. 112, neko, murjavo bilo neko. 112 konja, jel to 112 konja? Nije, to je 112, to je 2 konja. A ono isto toga je 11 znako beze. Aha. Zipline. Zipline, ej! Pa čekaj, čekaj, ukrije nema. Evo, vada! Jes, jes, kako dana. Ajde, Edvardes, šta je? Hoće se ženi čovjek. Jel platio ulazi? Jel platio? Nije. Dovodi čovjek. Aj, Edvard, aj, Edvard! Ajmo malo podrške. Čovjek. Ja, brate. Na gornje dugme se gasi, ono... Ja, ono dugme se gasi. Dobro, na gornje, jasno. A prije toga okretat će, jel? Može. Pazi granje da ne zakačiš tamo prvo, pa će, pa poslije pobjeg. Ajmo, jedan. Ajmo. Jedan, pa ti noge. Tri. Pa jedan, čao. Dva, tri, čao. Za ovo sam vazdan radio. Ha? Za vazdan izvolite. Za vazdan radio za ovo, jel? Neću malo. Ode dnevnica.